da smo se zaduživali i da se zadužujemo za dvije namjene. Prva je za restrukturiranje duga, to znači da zapravo samo vršimo zamjenu duga. Kada dospije 100 miliona, mi uzmemo 100 miliona, otplatimo 100 miliona, saldo je nula. Kada dospije 100 miliona, mi uzmemo 100 miliona, otplatimo 100 miliona, saldo je nula.